Nakon istočnog Sarajeva i Prijedora, od danas i Trebinje ima poslovnicu Investiciono-razvojne banke, a do kraja godine i Bijeljina. Ovom prilikom u Trebinju je organizovan i okrugli sto koji je imao za cilj dobijanje informacija iz prve ruke u cilju kreiranja što efikasnijih mjera za poboljšanje privrede. Nakon ovoga otvaranja imamo sastanak sa privrednicima cijele Hercegovine. To svaki put organizujemo nakon otvora naše poslovnice. Želimo da čujemo od privrednika koji su to problemi se pojavili tokom pandemije i nakon kada je malo utihnula pandemija, jer na osnovu tih najkvalitetnijih informacija koje nam dolaze iz prve ruke ćemo moći da se kreiramo set novih mjera i da nastavimo podržavati i biti stvarni partner našem privredni. Vlada Srpske najavila je intenziviranje saradnje i pregovora sa privrednicima, što je značajno jer se priprema program ekonomske politike za 2022. godinu. Potvrdila je to ministar financija Zora Vidović. Ona je pohvalila privrednike u Srpskoj, istakavši da izuzetno prolaze kroz pandemiju i da bilježe rast proizvodnje. Proširenje ovih, da kažem, kancelarija Investiciono-razvojne banke po čitavoj Republici Srpskoj u svim regijama, sigurno će donijeti dobro, zato što će ljudi moći doći tu da se konsultuju i ne samo da se konsultuju, nego i da predlože i da kažu svoje ideje kako bi Investiciono-razvojna banka mogla da popravi i još više približi svoje poslovanje građanima i privredi Republike Srpske. Ministarstvo privrede usko sarađuje sa Investiciono-razvojnom bankom kao i sa garantnim fondom po svim pitanjima. Između ostalog smo upravo u realizaciji komponenti 2 sa Svjetskom bankom koja je potpisana, obezbijedili sredstva u visini od 1.900.000 eura koja su djelimično plasirana u ovoj godini i po tom osnovu ćemo imati javni poziv za podršku investicionim projektima nabavke nove tehnologije za iduću godinu. Grad Trebinje je i prije otvaranja poslovnice imao dobru saradnju sa IRB-om. Ipak, otvaranjem nove kancelarije nadaju se još većim investiranjem kako u grad, tako i za privrednike, ali i sve građane. Smatram da je to itekako značajno. Sigurno da Trebinje i svi građani Trebinja i Hercegovine nisu bili oštećeni u prethodnom periodu. Svi koji su ispunjavali uslove i aplicirali su dobili sredstva. Evo recimo konkretno grad u posljednje 3 godine je kroz projekat Investiciono-razvojne banke investirao u Trebinje kroz razne projekte preko 400.000 konvertibilnih maraka. Zakonom o podsticajima za povećanje plate resorno ministarstvo u ovoj godini isplatilo je privrednicima 18 miliona maraka, a najavljuju i unapređenje tog zakona.